Dani slovenačkog filma po deveti put u Beogradu. Jahači Dominika Mence. Ja sam odlučila da je najbolje da vam donesem cijelu bocu. Posmatranje Janeza Burgera. Vsakar odigram na filmu sam upao za resku da je življenja. Pero Damjana Kozoleja. Probudi me Marka Šantića. Od 7. do 10. decembra u dvorani Jugoslovenske kinoteke.